Dobroveče, poštovani gledaoci. U Bosni i Hercegovini je juče zvanično počela predizborna kampanja za lokalne izbore koji će biti održani 7. oktobra. Počela je trka kandidata za načelnike opština, gradonačelnike i odbornike u skupštinama. U narednih mjesec dana slušat ćemo razne obećanja, ideje, vizije. Neko će biti pobjednik, neko gubitnik, a to naravno zavisi od vas i vaših glasova. Narednih dana, gotovo svakodnevno u ovom terminu, u programu BN televizije, imat ćete priliku da gledate predstavljanje političkih kandidata za načelnike opština i gradonačelnike. Večeras će se predstaviti kandidati za načelnika opštine Rogatica. U toj trci za tu funkciju kandidovala su se tri kandidata. Znači, imamo kandidate i za Srpske demokratske stranke, Saveza nezavisnih socijaldemokrata i Socijalističke partije. Večeras sa mnom u studiju su dva kandidata, kandidat SDS-a, gospodin Tomislav Puhalac. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i vama i gledaocima BN televizije. I gospodin Nebojša Golić, kandidat Socijalističke partije. Dobroveče i vama i dobrodošli. Dobroveče i vama i svima koji nas gledaju. Treći kandidat je kandidat SNSD-a, gospodin Milorad Jagodić, ali on večeras nije sa nama, nije bio zainteresovan da učestvuje u ovoj emisiji. Evo, gospodine Puhalac, krenut ćemo od vas. SDS je do 2008. godine bio na vlasti u opštini Rogatica. Od 2008. godine vlast je preuzeo SNSD. Pa da napravimo neki kraći osvrt, prije nego što čujemo vaš predizborni program. Šta je ono za protekle 4 godine što je urađeno u opštini Rogatica? Kako vi ocjenjujete tu situaciju? Pa vjerujte, 2008. godine da sam malo manje poznavao rogatičku političku scenu, ja bi bio u dilemi za koga je trebalo glasati. Jer toliko predizbornih obećanja, toliko megalomanske priče o nekim grandioznim projektima, o napretku, o progresu koji će se desiti Rogatici nakon pobjede SNSD-a u Rogatici, je zainteresovano mnoge građane i pretpostavljam da su isključivo iz tog razloga i glasali za stranku SNSD. Ništa od toga se nije desilo u protekle 4 godine. Ništa se nije popravilo u privredi Rogatice. Ništa nije iskorišteno od poljoprivrednih resursa kojima je Rogatica jako bogata. Stanje u odnosima prema borcima je ponižavajuće. Prema penzionerima također. Stanje u sportu jako loše, mnogo lošije nego što je to ranije bilo. Tako da ja se nadam da ovaj put građani neće imati drugog izbora nego da glasaju za nas, jer mi ćemo ponuditi sigurno i bolja kadrovska rješenja i bolja rješenja oblasti privrede, bolja rješenja oblasti poljoprivrede. I to će biti ono što će opredijeliti naše građane. Mi nećemo se baviti nikakvim prevelikim obećanjima, nećemo voditi udvaračku politiku prema našim građanima, pa da 3 godine i 10 mjeseci ne uradimo ništa, onda za 2 mjeseca se dodvoravamo našim građanima, pravimo koje kakve infrastrukturne projekte, a prije toga nismo vodili računa ništa o tim građanima, ni popravku njihovog standarda, niti o zapošljavanju, niti bilo kom drugom progresu. I onda na 2 mjeseca pred izbore tom udvaračkom politikom pokušavamo ponovo da bacimo maglu, da bacimo narodu prašinu u oči i na taj način ponovo dobijemo izbore. Ja se nadam, kažem ovaj put, da to neće biti tako i da će građani prepoznati. Znači, ništa u Rogatici nije napravljeno što bi se moglo kazati da će donijeti novu vrijednost, da će neko imati od toga korist, da će početi sa zapošljavanjem, da će se napraviti neki bolji ambijent koji će biti garancija povratka naše omladine u Rogaticu, jer ako se nastavi ovakav trend, Rogatica postaje grad staraca, a nama to nije cilj. Cilj nam je da napravimo Rogaticu toliko privlačnu da naši momci i djevojke kad odlaze na studije da se vrlo rado vraćaju u Rogaticu i da to bude perspektiva Rogatice. Evo, kada već govorimo, pretpostavljam, pričamo o vašem predizbornom programu, o vašim ciljima, pomenuli ste obojica razvoj privrede. Šta je sa tim procesom privatizacije? Molim vas, mogu li samo jednu rečenicu da dopunim, jer usko je vezano s ovim što je gospodin Golić govorio, ide u prilog upravo tome. Evo, imam, znači, realne, tačne podatke, imam ovdje, kaže, iznos sufinansiranja iz opštinskog budžeta 2008. godine za udruženje poljoprivrednih proizvođača Rogatice 14.600, 2011. godine 7.500, govorim o konvertibilnim markama. Savjet mladih 2008. godine 12.000, 2011. godine 4.000. Udruženje penzionera
2008. 30.000, 2011. 8.500. Dobro, a što smanjena sredstva, šta je sa... Pa evo vidite koliko se vodi. Glavni resurs Rogatice je poljoprivreda. Poljoprivreda. Rogatica je jedan grad smješten u dolini rijeke Rakitnice sa izvanrednim klimatskim i geografskim i svakim drugim uslovima za razvoj poljoprivrede. Ne znam, od platoa Boričkog, Sočičkog, za razvoj krompira do Rogatičkog polja i mogućnosti da se bave ljudi proizvodnjom voća i preradom i tako dalje. Savjet mladih, problem? Politika omladinska, znači šta je to drugo perspektiva Rogatice nego to? Udruženje penzionera, pa mi htjeli ili ne htjeli, mi imamo preko 2000 penzionera u Rogatici, mi moramo voditi računa u toj populaciji. Moramo i obezbijediti osnovne uslove za život. 30.000 na 8.500. Evo samo još ovo, gospodin Golić nije možda moje propustao da kaže. Broj registrovanih preduzetnika 2008. godine u Rogatici 58, 2011. godine 48. Ugostiteljski radnji 34, 2008. 30, 2011. Dobro. Zanatske radnje 72, 69. Poljoprivredna djelatnost 20, 10. Tezge na pijacama i tako dalje. Broj zaposlenih na području opštine Rogatica 2008. godine 2393, 2011. 1905 i tako dalje. Ovo su pokazatelji koje niko ne može pobiti, koje niko ne može osporiti i koji moraju biti nama svima pokazatelj šta se dešavalo u periodu vladavine SNSD-a u ovih 4 godine u Rogatici. To je sve urađeno za ove protekle 4 godine? Da, sve ovo se odnosi upravo na protekle 4 godine. Znači uništena privreda, poljoprivreda. Šta vi planirate? Koji su vaši ciljevi, vizija razvoja? Kako oporaviti tu privredu? Prije svega, evo, malo prije sam pomenula taj proces privatizacije. Koliko danas preduzeća radi u Rogatici? Pa vrlo malo. Prije svega, u Rogatici treba promijeniti odnos vlasti prema svom narodu, prema privrednim subjektima, prema svim subjektima u gradu. Od opštinske administracije treba napraviti uslužni servis građanima. Na taj način ćemo se približiti građanima, na taj način ćemo omogućiti građanima da lakše dolaze do svoje vlasti, da toj vlasti lakše kandiduju svoje probleme, da lakše kandiduju svoje projekte, da kroz tu komunikaciju, kroz bližu konekciju i vlast sama će se sroditi sa tim svojim narodom i pokušavati da rješava njegove probleme. A što građani sada nisu mogućnosti? Ozbiljnom ekonomskom politikom moraju se stvarati u privredi bolji uslovi da se ljudi zapošljavaju, da raste standard građana, da se iskoriste bolje ova struktura koju već imamo, resursi koje imamo, da uvedemo pravnu državu. Jednostavno da u svim segmentima popravimo stanje, a prije svega, evo kažem, na način da se vlast, da se administracija pretvori u uslužni servis građana i da na taj način pokušamo da nešto uradimo, da vratimo omladinu, da damo veći značaj toj omladini, da popravimo stanje u sportu. Da, mi smo jedini grad koji nema dvorane sportske. Dobro, o sportu ćemo kasnije. Gospodine Puhalac, vi ste direktor komunalnog preduzeća u Rogatici, je li tako? Je li pozitivno poslujete? Komunalno preduzeće kojim ja upravljam od kraja 2005. godine svaku godinu posluje sa dobiti. Ima isplaćene sve plate, sve tople obroke, sve doprinose, nema dugovanja nikakvih prema državi. Zatekao sam 17 radnika, sada imam 34, ali eto da ne ispadne da se previše hvalim, ali moram zaista da kažem da je jedno od rijetkih u okruženju koje dobro, ima... Dobro, preduzeća, privreda, znači mogli bi da se privuku strani investitori? Pa evo, vjerujte, da ne ispadne da Rogatica ne živi od ničega. Znači, mi imamo u Rogatici solidne kapacitete što se tiče drvoprerađivačke industrije. Imamo i nekih drugih prerađivačkih industrija. Imamo, znači, kad bi se ono što je jedna od zamisli naših i što će biti jedna od mojih vodilja i na čemu ću često insistirati da se šumarstvo Republike Srpske vrati na upravljanje šumarstva opštinska, da se vrate opštinama. Ako mogu biti na upravljanju Austriji i Njemačkoj, zašto ne bi i kod nas opštine upravljale šumarstvima? U takvoj varijanti, povratkom šumarstva na upravljanje opštinama, u mnogom bi se popravio kvalitet funkcionisanja i drvoprerađivačke industrije. Bila bi jeftinija oblovina, bio bi jeftiniji prevoz. Bili bi ljudi više stimulisani da idu ka što većem stepenu finalizacije. Takav način funkcionisanja bi se u mnogom popravili svi ostali segmenti funkcionisanja u opštini. Pa šta je sa ovim šumskim gasnim? To su značajna sredstva, molim vas, koja šumarstva treba da izdvajaju i da ostavljaju te pare u opštini. To sada nije slučaj. Računi su centralizovani, većina tih para, bez obzira što mi imamo bogom datu
dato šumarstvo i Bogom date šume koje su najbolje kvaliteta i koje su pokrile ogroman prostor Rogačke opštine. Pa ide lišta tog novca u razvoj opštine Rogaca za razvoj nekih infrastrukturnih projekata? Vrlo malo to. Propis omogućava, međutim, to nije praksa takva, to nije rađeno do sad. To se radi zadnjih dva mjeseca, ja vam kažem, ne rade. Evo i sada se ne rade putevi tamo gdje je potrebno za šumarstvo, nego gdje treba do birača da se dovedu ti putevi. E to je problem. U ovakvoj varijanti. Ja ne govorim samo o poslovanju šumarstva, ja govorim o daljem procesu, šta se dalje dešava. Funkcioniše drvoprerađivačka industrija, zapošljavaju se novi ljudi. Također mi imamo ne samo drvoprerađivačke kapacitete, imamo mesnu industriju, imamo prerađivačke kapacitete koji će uskoro početi da funkcionišu i u tom smislu. Mi imamo znači prostora. Jednim pristupom opštinske administracije na način da se tim ljudima omogući, da se stimulišu, da im se daju postreci, a ne da se one moguće administrativnim nekakvim barijerama usporavaju u svom razvoju. Imamo respektabilna preduzeća u autoprevozu koja će uskoro vjerovatno prelaziti opštinske nivoje, pa će trebati i šire da djeluju i tako dalje. Imamo dobru trgovinsku djelatnost, imamo kapacitete prikupljanja ljekobilja, sušenja, prerade preduzeća također privatno i tako dalje. Znači ima prostora sa ovakvim načinom, kao što sam malo prije rekao, približavanje tom realnom privrednom sektoru. Mi moramo iskoristiti ono što je naš realni resurs, što realno imamo. Da se prestanemo više baviti pričom o TPR-u i ulaganju 3,5 miliona maraka i novi TPR i dva put novi TPR i tako dalje, a nema ništa od toga. Danas taj TPR pravi onaj sječke za meso i meljaje za kruške i to je funkcionisanje TPR-a. Znači to su neki promašeni projekti koji više neko eventualno sutra ko bude prvi čovjek opštine Rogaca ne smije više dozvoliti to tako da se dešava. Šta je sredstvima, na primjer, vlade urađeno u opštini Rogaca? Vlada jeste uložila neka sredstva, vjerujte, evo pomenuo sam već 3 ili 3,5 miliona, ne znam tačnu cifru, izvinjavam se, u taj TPR. Evo, konstatovali smo i kolega i ja šta se dešava sa tim. Uloženo je istina u jednu mjesnu zajednicu dosta para u njenu infrastrukturu i izgradnju neku fabrike zdrave hrane, međutim to apsolutno nije dalo nikakve rezultate, nije dalo ni jedno novo radno mjesto, ni ta fabrika ne radi, nije se pomjerilo ništa sa mrtve tačke, tako da vjerujte i ta sredstva što su uložena, nisu uložena u razvoj, nisu uložena u nove kapacitete, u kapacitete koji će davati nove vrijednosti. To je jednostavno nedopustivo. Ne možete nekada da vjerujete da se to dešava u ovom regionu, da se to dešava našoj opštini i da jednostavno slijepo to posmatramo i ništa ne činimo. Ja nekad mi se čini da stvarno moramo malo i agresivnije da nastupimo. Pa evo pratimo službene glasnike i sve ostalo kako se raspoređuju ta sredstva. Nekad mi se čini da jedno obdanište negdje u okolini Banja Luke ili negdje drugdje tamo dobije više sredstava i više se pažnje posvjeti nego što to se dobije za čitavo naše školstvo.